da smo crkva Božija, da smo telo Hristovo, da smo i mi loze na čokotu Gospoda našega i da mi u naše vreme ispovedamo Gospoda onako kako su to činili naši sveti, naši preci. Sveta novomučenica Bosiljka je najljepši cvet ovoga sela, ovoga naroda, najviše što je ovaj narod dao i ono najveće što ga zastupa pred Bogom, pred prestolom Božijim, jeste upravo njena čista žrtva. Žrtva koja je prineta Bogu. A Gospod naš, Isus Hristos, jagnje Božje, je prineo sebe na žrtvu za ceo svet, za grehe svih ljudi, da bi čoveka podigao iz ada, iz pakla, i da bi mu otvorio put ka nebu, ka večnom životu, ka spasenju. I zašto su sveti mučenici najveći od svih pred Bogom? Zato što su oni najsličniji Bogu. Onako kako je Gospod iz ljubavi prineo sebe na žrtvu radi ljudi, tako isto i sveti mučenici nesebično su prineli sebe za Gospoda svoga. Znamo svi dobro žitije svete mučenice Bosiljke. Znamo dobro da je ona od malena služila Bogu, molila se Bogu. Gospod je pripremio za podvig ispovedništva. Ona nije htjela da promeni veru. Nije htjela da da svoje devojaštvo ni za šta na ovom svetu. Sebe je obručila Kristu jer je znala za onaj bolji, večni život koji nam je Gospod svima pripremio. I budući u slabom ženskom telu, podnela je velike muke i veliki podvig koji treba nama svima da bude primjer kako se nesebično služi Bogu i svome rodu. Sveta Bosiljka nam je zaista ne samo primjer, nego i obaveza da i mi budemo dobri. Da i mi u naše vreme činimo ono što je ne samo za nas dobro, nego što je dobro za ceo naš narod i što će biti dobro za buduća pokolenja. Zahvaljujući svetim učenicima mi danas postojimo, braćo i sestre. Pogledajte u kakvim okolnostima živimo. Pogledajte malo našu istoriju, šta smo sve prošli. Jedan narod koji je prošao tolika stradanja nije mogao opstati ako ga sila Božja nije održala. A nas je upravo održao zavet Svetoga Save, Svetoga kneza Lazara, žrtva svetih mučenika i prepodobnih i podvižnika, upravo to nas je održalo kroz svu našu istoriju. Kosovski zavet je bio nadahnuće za mnoge Srbe po Kosovu. I tako je i Đakon Avakum, budući da je imao isto godina koliko i Bosiljka, pevao dok je nosio kolac na svoje stradanje. Srb je Hristov, ne boji se smrti, činte Turci što je vama drago. Pa i u novije vreme, sveti Vukašin, kada su ga klali, on je mirno rekao, samo ti dete radi svoj posao.
pa i naši novomučenici, prepodobno mučenici koji su postradali od Turaka, sveti Vasilije Pećki, sveti Grigorije, prepodobno mučenik Pećki, a u novije vreme i monah Ariton, jer monah Stefan, svi su oni kao jaganjci išli na stradanje. Jagnje Božje, ono se ne protivi kada treba da strada, jer znaju, svi su oni znali da je Gospod, Tvorac neba i zemlje, Spasitelj naš, iznad svih i iznad svega. I kao nekada, kao što se nije Avram protivio Božoj zapovesti, da na žrtvu prinese svoga sina Isaka, jer je imao takvu veru da je Bogu moguće i mrtvoga vaskrsnuti i da je sve u Bogu, tako i sveti mučenici i novomučenici nisu se borili samo za ovaj zemaljski život, kao što to čine neznabošci, nego su mirno išli na stradanje sa verom da će ih Gospod ovenčati u budućem životu. To je primer svima nama, braćo i sestre, kakvi mi treba da budemo. Da se molimo Bogu da nas Gospod obdari svim dobrima, da nam pomogne u svakom trenutku našeg života. Ali ako je Božja volja da mi stradamo, da se ne bojimo smrti, jer mi, hrišćani, znamo za nešto još bolje od ovoga života. I znamo da smrt nije kraj, nego da je smrt samo prelaz iz ovog zemaljskog prolaznog života u onaj večni život u carstvu nebeskom. A pitamo se danas da li mi svi Srbi na ovim prostorima sledujemo primer naših svetih. Da li sledujemo primer časnih i poštenih domaćina, naših predaka? Da li sledujemo primer svete Bosiljke? Hvala Bogu, ima onih koji idu tim putem i Hristovim putem. I zato nas Gospod i do danas drži i zato još danas postojimo. Ali, nažalost, ima i onih koji će za novac sve prodati. Tužne priče sam čuo od Srba koji žele da opstanu na ovim prostorima. I komšija, i rođak, i brat. Preće za novac prodati nešto i neprijateljima, a neće dati onima bližnjima. I čemu da se takvi ljudi nadaju? Pogledajte, kaže se Gospod, po plodovima njihovim poznaćete ih. Pogledajte kakvi su plodovi njihovog nedela. I onda, budući da sebično misle samo na sebe, onda i oni stradaju, ali to biva kasno. Da ne sledimo njihov primer. Jer oni ne samo da neće oni imati sreće od onoga što su učinili, nego to biva i sa njihovim potomstvom. I zato da nama primer bude primer svete Bosiljke, koja nije žalila ni svoju mladost, ni svoje devojaštvo, i sve ono što je Bog obdario ovom životu. Sve je to Bogu prinela na žrtvu, ne samo za sebe, nego i za svoje najmilije i za ceo rod naš. Neka bi Gospod dao da i mi u naše vreme živimo života dostojnim naših svetih. Neka bi današnji praznik bio nama svima radost, naročito deci ovoga sela i ovoga kraja.
ova deca i narod mogu zaista da se ponose, jer imaju jednu svetu Bosiljku. Ali neće nas to spasiti samo što smo mi potomci naših svetih. Moramo i mi svojim životom da potvrdimo da pripadamo njima. Ako smo hrišćani, da to i delima i životom svojim svedočimo i potvrđujemo. Dakle, srećan praznik svima i neke sreća današnje slava. Amin. Draga braće i sestre, draga deco, narode Boži, blagoslovljen Bog koji nas sabira u velikoj tajni crkve Božije, u velikoj tajni spasenja, u tajni sile Božije koja izlazi iz samoga Boga. Izvor života je sami Gospod Bog, a cilj života je da se sjedinimo sa životom koji iz Boga izlazi. Jer nema drugoga zapravo izvora života osim samoga Boga. Onaj ko nije u zajednici sa Bogom zapravo nema ni života u sebi. I to na svim nivoima našeg postojanja. Čak i telesnom. Kaže Gospod Hristos, ko ne jede telo moje, ne pije moju krv, nema života u sebi. I zato danas smo se sabrali ovde, između ostalog, i da jedemo i da pijemo. Da jedemo hleba i da se nasitimo, da pijemo od one vode koja nas vodi u večni život, koja nam daje utaženje žeđi, ono večno. I to se sabiramo, kako rekao, tamo gde su struje života, struje blagodati koje čovek verom svojom treba da primi. Ako nema vere, ne može da otvori svoje biće da bi primio blagodat, da bi primio silu. Bog hoće čoveka da spasi i Bog je ljubav preizobilna koja se preizobilno izliva, ali priroda ljubavi je takva da ne vrši nasilje, ne nameće se bilo kome. Tako vidite i ovde, u ovom događaju koji je opisan u Svetom Evanđelju, Gospod Hristos, kako je to često i bivalo za njegova života na zemlji, je bio pritešnjivan od ljudi, bilo mu je teško, jednom će čak da kaže, o rode neverni, dokle ću biti sa vama, dokle ću vas trpeti. On je trpeo teskobu i fizičku i duhovnu, budući žalostan i žalosteći se zbog pada ljudskog, zbog slepila ljudskog. Ljudi su vrlo često kod očiju slepi i kod ušiju gluvi. I tako Gospoda Hrista mnogi pritešnjavaju, ali njegova blagodatna sila, nenametljiva sila ljubavi, ne može da izađe. Tek kada se kosnula ona koja je imala vere, sila je izašla iz njega. I po tome što je zanimljivo, po tome Bog prepoznaje svoje sluge. Nije ni video, a prepoznao je. Čudna scena, Gospode, vidiš koliko te ljudi pritešnjava, a on kaže, osjetih silu da izađe iz mene. Desilo se nešto što prelazi granicu, desio se jedan iskorak nekog bića, stvorenog, ograničenog, a ono je uspelo da pređe tu granicu. I to je ova žena, bolesno tečenja krvi, slabo jedno stvorenje, poniženo, iznevereno, prevareno, eto kaže, sva svoja imanja je potrošila lečeći se, niko joj nije pomogao. Ali učinila je nešto što je ogroman iskorak bio. Takvim osobama u ono vreme je bilo zabranjeno da budu na bilo kakvom skupu javnom. Smatrani su za nečiste takve žene koje boluju takvih stvari. Ali vidite, ova junak, žena junak ovog događaja, ona je imala veru u Boga i vera u Boga i u njegovu ljubav je bila jača od svih skrupula, od svih pravila, od sveg onog nasleđenog učenja, ona je u liku Hristovom prepoznala da je on stariji od svega toga što su je ljudi naučili. I zato je zapravo ušla već svojom verom u prostor Novog Zaveta, tamo gde je savršeni zakon ljubavi i sa tom verom se dotakla, što nikako nije smela. Nije smela da se pojavi na saboru, a kamo li da dotakne nekog takva kao nečista. Ali njena ljubav je učila, i zapravo kasnije će i oci govoriti onim pokajnim molitvama, veća je ljubav tvoja Bože od svih grehova mojih. Neka je, pučina je grehova mojih, ali tvoja je opet preizobilna pučina tvog bića.
i tvoje neiscrpne ljubav. I ona dodiruje Gospoda Krista i biva isceljena. I izlazi onda sila u nju nemoćnu. I eto, mi do dana današnjeg proslavljamo Boga i zbog tog događaja koji se desio. A nije slučajno da se baš ova perikopa, taj odeljak iz Evanđelja, čita kada proslavljamo svetu Bosiljku, koji je, kako se to kaže, slab ženski sasud. Da li je imala 15-ak, možda i manje godina, kada je bila oteta, zverski mučena, ponižavana, zastrašivana, ali njena vera i njeno jedinstvo sa Gospodom Hristom, koje je nasledila od svojih starih, nasledila od svoje majke, od svoga oca, Rajića, kako beše porodica? Rajičić, da, od Rajičića koji su ostali. Sve s kolena na koleno se prenosilo to predanje. U ovoj svetoj crkvi se pričešćivala, proslavljala Boga i ta sila koja je izašla iz Boga i došla u nju jer je bila verom otvorena, je zasenila svu muku koja je nju zadesila. I evo baš ove dane naše, kada smo nekako slabi, potisnuti, nije nam se Gospod javio kroz nekog, sada u ovom mestu, u našem kraju, baš kroz nekoga vojvodu moćnoga, nego baš kroz nekoga koji je tako bio skrajnut tamo, koji je bio slab, a koji je i u svojoj slabosti pobeđivao. Apostol Pavle govori, sila moja u nemoći se pokazuje savršeno. U nemoći se vidi zapravo da to nije čovečija sila, nego zaista da je Božja sila. I eto Gospod, eto dete jedno nam dade, jednu devojku, da se njoj klanjamo, da se njoj molimo, i to zapravo da se klanjamo onome koji je nju proslavio i koji daje silu. I zato, braćo i sestre, hvala Bogu, eto, okupljamo se oko našega vladike, oko episkopa. Trudite se da kad god se služi služba, da je puna crkva, posebno kažite ljudima da je crkva tamo kada dođe vladika, kada dođe episkop. On simboliše jedinstvo crkve. Imamo jednog episkopa u jednoj eparhiji i to je simbolika jedne crkve koju mi služimo. I trudite se da učestvujete u toj zajednici. Recite vašim komšijama, dođite, bitno je kada tu dolazi episkop da se saberemo. Ne zbog njega, da ga proslavimo kao čoveka, nego zbog tajne Hristove koja se zbiva u svetoj tajni crkve. Eto, taj Bog koga proslavljamo danas, zajedno ovde sa našim vladikom, sa ocima, parosima, ovde i sa svima vama, taj Bog je Bog sile koja iz njega preizobilo izlozi, taj Bog je onaj koji je proslavio svetu Bosiljku, a zapravo to jeste jedini istiniti Bog, Otac, Sin i Sveti Duh, kome neka je večna slava, kroz sve vekove i svu večnost. Amin.